Gimnastički klub Soko 2011 pružio je podršku Savezu za školski sport za održavanje međuokružnog gimnastičkog prvenstva. S obzirom na olimpijsku godinu, neophodni su dobri plasmani i učešće na školskoj olimpijadi koja će biti održana u drugoj polovini maja u Novom Sadu, kaže jedan od trenera ovog kluba, Stevan Stefanović. U subotu 20. aprila u Hali Ke gimnastički klub Soko 2011 je domaćin gimnastičarkama iz regiona. Takmičiće se 140 gimnastičarki, a Pirotski klub ima svoje predstavnice. Pionirki, starih pionirki, kadetkinja i seniorki ili omladinki, kako se naziva precizno u našoj nomenklaturi zvanja sportista. Najistaknutija koja brani sa jesenjeg dela zlatnu medalju je Milica Mladenović. Tu je Mila Đurić koja je bila bronzana pojedinačno i imamo sad pojačanje posle malo duže, kraće pauze Dana Živković koja će da pojača tu ekipu. I u mlađim kategorijama, u kadetkinjama, je Dunja Gligorijević pretendent na pojedinačnu medalju, tako i na ekipnu. I u kategoriji pionirki smo prošli put bili za malo prvi, bili smo drugo ekipno mesto i nadam se da ćemo sad da opravdamo epitet domaćina i da pritisnemo što jače i da se dokopamo tog prvog mesta ekipnog, jer te devojčice Maša Đigov, Viva Vidaković, Vera Gligorijević, Danica Denčić, Lenka Miti, Cara Todorov, zaslužuju stvarno sa svojim pristupom da se izbore i da budu prvakinje regiona i uhvate kvalifikaciju za državu. Klub se bavi razvojnom gimnastikom za dečake i devojčice od 3 do 5 godina, dok oni stariji učestvuju na takmičenjima. Ovaj klub, koji postoji 12 godina, ima oko 90 članova. Moram da kažem da je Pirot prebogat grad sportskim programima. Kad smo mi krenuli, bilo je 20 i nešto programa sportskih 2011. Sada je 60 i nešto, znači utrostručen je broj sportskih programa i sadržaja i nemoguće da bilo koje dete ne može sebe da nađe u tom nekom domenu. Takmičari kluba učestvuju na brojnim turnirima, a u planu su nastupi i na turnirima u Sloveniji, gde je drugi trener kluba Slobodan Stefanović. Ne zaboravljaju se najuspešniji. Nađa Panić, Milica Golubović, Mila Nikolić, Dajana Živković, Milica Mladenović, Janko Živković, Mihajlo Milošević, Nemanja Manić, legendarni Aleksa Kop i Nikola Stanković, koji su najteži deo posla imali, a to je da uđu u suštinu sportske gimnastike i da protrse put na nekim novim nadama. Treninzi se održavaju utorkom, četvrtkom i petkom od 19 do 22 sata u sali škole Dušan Radović i od 17 do 19 sati u hali Kej.